što su najefikasniji napadački tandem Premier Lige, Joco Stokić i Ognjen Đelmić su se ove sezone pretplatili na lijepe golove. Đelmić je sa dva efektna gola protiv Željezničara postao ljubimac Bočevih navijača, a Stokić je samo nastavio gdje je stao prošle sezone. Obojca su srećni, naročito zbog rezultata koji su postigli uprkos velikim problemima u klubu. To se potrafilo tako da smo zaista dali mnogo lijepih golova, njegovih golova protiv Željezničara, moj protiv Slavije, protiv Rudara. Golovi su lijepi, treba probati. Ako se ne proba i ne može se postići lijep pogodak. Imamo tu ja i Joco Stokić tu fenomenalnu saradnju, nadam se da će tako i ostati dalje. Eto, mislim, drago me zbog navijača što smo tako prihvatili. Eto, ja sam se bar u neku ruku odužio i nadam se da će biti još tako dobrih igara kao protiv Željezničara i da ćemo slaviti još pobjeda na domaćem terenu kao i na strani. Ova dva fudbalera se poznaju od ranije jer su igrali u Zvijezdi iz Gradačca, a dobro poznaju i trenera Dragana Jovića. Posebno izdvajaju timski duh i drugarstvo među fudbalerima Borca. Obojicu krasi brzina, dobar dribling te precizan i snažan šut. Pitali smo ih koji bi kvalitet izdvojili jedan kod drugog. To je Oca super igrač, često taj što se kaže, ima fenomenalan šut, isto i on je dobar igrač, jedan na jedan, tako da gol igrač pravi, eto, i Oca Stokić. Igra jedan na jedan, tu je najbolji. Pauza u šampionatu će im dobro doći da se pripreme za naredni izazov, a to je derbi meč protiv Širokog Brijega. Stokić i Đelmić tada će bez sumnje biti stalna opasnost po gol protivnika.